أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Hvala neka uzvišnjom Allahu dželešanu gospodaru svih svjetova na blagovatima koje nam je podario, neka je salavat i selam poslani Božijeg poslanika Allahovog dželešanu umiljenika Muhammeda i njegovu časnu porodicu, plemenite ashabi i sve one koji ga slijede do sudnjega dana, Allahumma amin. Često puta sve ove dunjalučke prolaznosti učine da čak i vjernik zaboravi na ono što jesu Allahovog dželešanu blagodati, pa onda pokuša tragati za nečim drugim, u čemu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nije ostavio milost svoju, pa je na taj način učinio blagodšću na ovom dunjaluku, pa onda često puta srlja i gubi se i kad kad ne uzubila zna skrenuti sa pravoga puta. No uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala posjeća robove svoje, kao što je to i Boži poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, posjećao svoje ashabe i sve vjernike do sudnjega dana na baš te blagodati, ne bili ljudi o njima razmišljali, ne bili se ljudi vratili onom pravom putu koji jeste put ka Allahovom dželešanuhu milosti, njegovoj ljubavi, Allahovom dželešanuhu zadovoljstvu. Baš u tome smislu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeste puno vjerodostojnih hadisa koji su do nas došli, a vjerodostojnim lancem prenosilaca izrekao, govoreći o blagodati zbog koje bi se svaki čovjek trebao natjecati na ovome dunjaluku. Ne ono što upropašćava njegovu dušu, njega samoga, njegovo bliže ili dalje okruženje, već ono što njega čini posebnim kao vjernikom na ovome dunjaluku. U jednom vjerodostojnom hadisu, hadisi kudsi, a ti hadisi jesu zapravo riječi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, ali izrečene jezikom Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallame dakle kaže, rekao je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, na najzavidnijem položaju među štićenicima mojim jeste siromašni mu'min koji puno klanja, koji je iskren u ibadetu i koji je pokoran meni u samoći. On je među ljudima nepoznat i u njega niko ne upire prstom i strpljivo živi na sasušenome hljebu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obavijestio da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala učinio posebnu vrstu ljudi kojima je se smilovao, koje je zavoljeo na ovome dunjaluku, pa su oni posebni među posebnima. Posebni ljudi koje Allah dželešanu odlikovao milošću svojom, time što ih uputio na pravi put, jesu vjernici. Među cijelim svijetom na ovome dunjaluku, oni koji su vjernici, oni su posebni insani. Među njima posebni jesu oni koji su zaslužili veću deređu, veći položaj kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, pa budu štićenici uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. No postoji još jedna posebnija kategorija ljudi, još jedan posebnija deređa, veća deređa kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, o kojoj je Allah subhanahu wa ta'ala kazao koji su to i opisao ih je. Ti takvi posebni insani, među njima jesu oni koji su siromašni, ovo je dakle jedna osobina u kojoj su objedinjene dvije stvari. On je poseban, siromašan, a puno klanja. Zatim, to je insan koji je iskren u svom ibadetu i koji je pokoran uzvišenom Allahu dželešanu, to je boji se uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala kada ga niko ne vidi. Kako kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u suri Mulk, إِنَّ الَّذِينَ يَحْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِلَغَيْبُ Ta oni koji se Allaha dželešanuhu boje u gajbu, kada ih druge oči, drugi ljudi ne vide, njima pripada posebna deređa u smislu oprosta i u smislu lijepe nagrade koju uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zbog te jedne lijepe osobine njima pripremio. Ovi insani, kako ih je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisao, jesu insani koji ne žele popularnost na ovome dunjaluku. Oni žele da budu poznati kod onih koji su stanovnici nebesa, više nego što to žele da budu poznati među stanovnicima dunjaluka. Pa su i to zaslužili i budu posebni kod stanovnika nebesa, kod meleka, posebni kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. A osobina sabura, strpljivo žive na sasušenome hljebu, kako kažu islamski učenjaci, opet Allah najbolje zna, jeste osobina koja objedinjuje sve ove druge osobine u jednu cjelinu, čime
ovu kategoriju ljudi, insana, čini i tekako posebno. Kakav je to insan? Jer zapravo iz ovih svih riječi vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala i tekako voli tog insana. Kada nekoga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala voli, kakav je to osjećaj? Šta čovjek ili kakav bude to čovjek kada ga Allah dželešanuhu voli? U drugome hadisi kudsi, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala jezikom poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame kaže, kada Allah zavoli nekoga od robova svojih, onda on pozove meleka Džibrila i kaže mu, o Džibrile, ja volim tog i tog, pa ga i ti voli. Pa ga melek Džibril zavoli. Onda melek Džibril pozove stanovnike nebesa, meleke, bezgrešne, uvijek u intatu uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, u pokornosti uzvišenom Allahu, pa im kaže, vaš gospodar Allah uzvišeni voli tog i tog, pa ga i vi volite. Pa ga i oni zavole, pa se onda ta ljubav razliježe među stanovnicima zemlje. Dakle, tog insana vole stanovnici zemlje, vole ga stanovnici nebesa, voli ga zato što ga voli uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. A ljubav nije ništa drugo, već jedna najjača pokretačka snaga ili motivaciona snaga. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da nas uvijek drži na oprezu ili u strahu, ko bi bio vjernik? Da uvijek, ili samo su Kur'an i Kerimu ajeti koji govore o tome, ako to uradiš, bit će ti to i to, ako to uradiš, kazna je to i to. U strahu čovjek u tom grču ne može živjeti, ne može biti dobar vjernik. No Allah je onaj koji je milostiv prema robovima svojim, pa im je podario ljubav svoju, pa oni zbog toga ustraju na njegovom dželle ve ala putu. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nam još pojašnjava kakvi su to insani koji su na ovoj deređi. Uzvišeni Allah opet u hadisi kudsi jezikom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i ovaj hadis također jeste vjerodostojan, kaže, onaj koji objavi rat mome štićeniku, ja sam njemu objavio rat, ničim mi se, kao što se to može farzovima, jedan insan vjernik ne može približiti. A onda on nastoji se približiti meni na filama, dobrovoljnim namazima, dobrovoljnim dijelima, sve dok ga ne zavolim. Sve one priješnje osobine jesu osobine koje je jedan insan ustrajavao dobrovoljno. Imao on farzove, čuvao se harama, ali imao iznad svega tih nafila, namaza i svega onoga čega danas, nažalost, nema toliko u našim životima. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, pa kada ga zavolim, ja postanem biti njegov sluh kojim čuje, njegov pogled kojim vidi, ruka kojom dohvaća, noga kojom korača. Ni za šta me ne zamoli, a da mu ne udovoljim. Niti će tražiti zaštitu od bilo čega, a da ga ja ne zaštitim. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, eto tako. E to su ti posebni na ovome dunjaluku koji su na takvom stepenu. Za ovakvog jednog insana, kojeg je Allah učinio posebni, na posebnom je mjestu, za njega nema posebnije mjesto na ovome dunjaluku. Sva ostala mjesta, svi ostali položaji su bezvrijedni. Nisu vrijedni truda, nisu vrijedni zalaganja. Njegov trud, njegove ambicije, njegova stremljenja su usmjerena ka tome da bude na tom položaju i da više nikad sa njega ne siđe. I da, jako moguće, a moguće je, da se što više, još više približi uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Zbog toga ljudi obično i ne razumiju takve insane. Pa se onda upitaju, a kada ćeš stići da stičeš za dunjalu, za ovaj svijet? Ti to samo klanjaš, to samo ibadet, to samo postiš. A će ti je dunjaluk? Sad nije malo paradoksalno, jel da? Da jedan insan bude takav da zanemari dunjaluk. Ali on nije zanemario dunjaluk. Već je njemu, njegov gospodar, uvijek na umu. Šta god da izusti, on se sjeti prisustvo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ne izusti ništa, ništa ne čuje, ništa ne vidi, ništa ne dohvaća. Ne zakorači, a da nije svjestan Allahu dželešanuhu ljubavi, Allahu dželešanuhu prisutnosti. O tome nas uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, kao jedan svevrstan odgovor onima koji bi ovakvo što pitali, nudi. Kaže uzvišeni Allah suri Hašr, وَلَا تَكُونُوا كَلَّدِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَهُمْ أَنْفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. I ne budite kao oni koji su zaboravili na Allaha, pa je Allah učinio da oni sami sebe zaborave, to su pravi griješnici.
Pravi griješnici su oni koji su zaboravili na Allaha. Kao kazna, oni koji su zaboravili na Allaha, jeste to da je Allah dao da oni zaborave na same sebe. A islamski učenjaci mu feseri kažu, kada insan zaboravi samoga sebe, to znači da je zaboravio u čemu je njegov hajr. Pa vi vidite danas ljudi koji sami sebe svojim rukama u propast bacaju. Zaboravili su u čemu je njihov hajr. U čemu je hajr ovoga dunjaluka. Allah nas posjeća. Hajr je da si stalno, ili da ti je uzvišeni Allah, stalno na pameti, stalno na pameti. Da uvijek si u zikru, u dovamu, u ibadetu. Da si uvijek svjestan da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala sa tobom. Uzvišeni Allah nas od blizini njegovoj na mnogo mjesta u Kur'anu Kerimu podsjeća. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِي قَرِيبَ Kada te robovi moji za mene upitaju, reci ja sam u istinu blizu. I onoj dvojici, o Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i Abu Bekru, kada nas uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala podsjeća na njih dvojicu kada su se slonili u pećini od gonitelja koji su ih gonili, koji su htjeli ubiti ili zarobiti, oni dvojici sa kojima je treći bio Allah. Pa je Allah smirenost u njihovim srcima, u njihovim dušama spustio. Kada bi ljudi danas mogli označiti ono zbog čega bi trebali voditi ratovi, da se svi oko toga slože, sve vojske svijeta, da se oko toga slože, zasigurno bi se složili da se treba ratovati zbog dženeta koji se nalazi u vjerničkim prsima. Zbog zadovoljstva i smirenosti i suptilnosti i sreće koji jedan vjernik koji je na ovoj deređi posjeduje. Takvim jednim životom bi svako želio da živi. A on je dostupan samo onima koji su željni uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala i koji njemu neprestano idu. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je ovakve ljude učinio na ovome dunjavuku da budu u društvu. Jer bi čovjek kazao, pa to su samo pojedinci, nema njih mnogo. Ne, uzvišeni Allah je učinio da sa njima budu drugi insani, vjernici. Da oni nisu asocijalne prirode, da nisu nedruštveni. Da se samo zatvore u džamiju, samo ibadet. Ne. Sa njima su još posebni drugi ljudi koji se sa njima druže. Šta više, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, opisujući onu osobinu koja povezuje sve od druge osobine, a to je sabur, kaže, wasbir nefseke ma'al ladine yad'una rabbak. I ti otrpi, to jest osaburi sa onima koji gospodara tvoga mole jutrom i večeri. I ne skidaj očiju sa njih, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu, i ne skidaj očiju sa njih. Čovjek mnogo stvari trpi na ovome dunjaluku. Zbog mnogo čega sabura. No ove stvari, da osaburi sa tvojim bratom muslimanom koji je u pokornosti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, u velikom broju slučajeva ti budu najpreče. Tako je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala učinio cijelu ovu jednu skupinu posebno. Oni su tu zarad Allahove dželešanuhu ljubavi i njih i te takve pojedince uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala voli. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala govoreći ovim riječima, a izvlačeći pouku iz svih ovih riječi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala izrečene jezikom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, islamski učenjaci iz njih izvlaču pouku za nas sviju, a opet Allah najbolje zna, to je da onaj koji želi položaj kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, ovaj najzavidniji, najveći i najljepši i položaj koji je svake hvale vrijedan, da su to oni koji su pojedinci, ali da to nije nešto što je samo rezervisano za one koji su kad vezani za islam imenom ili su vezani nekakvim položajem ili su vezani nekakvom porodicom. Ne, vidite, to insan koji je siroma, insan koga ne zna puno ljudi. Dakle, ako je za njega moguće ostvariti takav položaj, moguće je za svakog drugog Allahovog dželešanuhu roba na ovome dunjaluku. Zato još islamski učenjaci kažu i dodaju sa ovim, inša Allah ta'ala, završavam, kako god se čovjek zašta trudi na ovome dunjaluku, onda bi trebao razmisliti o čemu se to najviše trudi. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kada govori o trudu, kaže u Kur'anu Kerimu, وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ. I neka se zbog toga natječu natjecatelji.
oni koji se zbog čega trude da budu prvi, evo motivacije, evo cilja, možeš biti na tom položaju kojem nema vrednijeg položaja od tog položaja, kojeg nema uzvišenijeg položaja od tog položaja. Ni jedan insan na ovom dunjaluku nikada neće biti na većem položaju ako nije bio na ovom položaju. Volim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi učini dokazom za nas, a ne protiv nas. Ono što je od hajra izrečeno jeste od istiniti riječi uzvišenog Allaha i riječi poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a ono što je neistinito ili nepotpuno jeste od šeitana i od mene. Zato molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sve skupa sastavi u dženetu. Amin.